بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، رغد اتسينا براتشو يبوشتواني سيستر، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvaljujem se Allahu subhanahu wa ta'ala koji je omogućio da se mi ovdje večeras sastanemo na ovom lijepom mjestu. Meni je prvi put, a imaš nas ovim lijepim ljudima, Allah vas poživio. Čast mi je, a potom se zahvaljujem i svoj braći koji su bili sebeb da se ovdje sastanemo, kao i vama što ste došli, da se okoristimo, da zajedno čujemo koji ajet, koji hadis. Jer, kao što ćemo vidjeti na kraju krajeva kroz ders, ovo što mi ovdje radimo, to je smisao našeg života. Znači, to je sve oko čega se treba da okreće naš život. To je suština. Ovi dersovi, ovi namazi, znači sav naš život koji se okreće oko vjere, učenja vjere, potom primjenjivanja vjere, jer mi nju i učimo samo da bi je primijenili. Ne učimo je ni zbog čega drugog. Samo znanje bez primjene je obični tovar. Tovar. I ne samo to, nego je i dokaz protiv nas. Zato vidjet ćemo da je Allah subhanahu wa ta'ala na jednom mjestu u suri Az-Zarijat eksplicitno kazao šta je to smisao našeg života. Zašto smo tu? Jer to je u biti pitanje koje nas sve najviše treba da zanima. Kada znaš za sebe, za svoj život, logično da treba da te zanima zašto si ti tu. Šta treba da radiš? Je li smisao našeg života da se rodiš, da odrasteš, školuješ, studiraš, ne studiraš, osnuješ porodicu, da praviš kuću, da stalno redaš jednu stvar za drugom, pa na kraju umriješ? To je sve dio života. Ali i bez svih tih stvari život je moguć. Dakle, to nije stvar koja je smisao života. To je sve stvar koja treba da bude i treba da budeš uspješan svemu tome, međutim, ne može sve da ti se okreće oko toga. A koja je to stvar oko koje se treba sve da okreće u našem životu? To je Allah kazao: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. To je onaj poznati ajet: nisam stvorio ni džine ni ljude osim da mi ibadet čini. مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ. Ne želim od njih ni rizg, ni na faku, niti želim da me hrani. Znači, Allah kaže, nemojte misliti, nakon što je nam naredio, da smo tu samo radi njegovog ibadeta, da ne bi mi pomislili sada, dobro, Allah nas treba. Kaže, ma uridu minhum mir rizgin. Ne tražim od njih nikakvu na faku, niti tražim da me hrani. Inna Allahe huwa razzaku zul kuvvetil metin. Allah je zaista taj koji daje opskrbu, onaj koji je snažan, zul kuva, onaj koji je vlasnik na kraju krajeva snagi. S druge strane, mi znamo da na tom putu nije lako opstati. Da je istrajnost na tom putu ključna stvar. Jer lako je, odnosno lakše je krenuti putem istine, spoznati ga, pa onda krenuti tim putem, ali haj ostani na tom putu. Haj izdrži sve na tom putu i haj preseli na tom putu. Znači, to je ključna stvar. E sad, istikamet, mi znamo, kako kaže Sufjan ibn Abdillah al-Thaqafi, pitao sam poslanika sallallahu alaihi wasallam, kaže, reci mi o islamu neku stvar, poslije koje više nikoga neću ništa pitati. Sad zamislite, dođe čovjek i pita poslanika sallallahu alaihi wasallam da mu da univerzalan odgovor. I čuj, kaj, neću nikoga više pitati o tome. Znači, tu poslanik sallallahu alejhi ve selleme treba da mu kaže stvar u kojoj će sve obuhvatiti ostalo. A pošto je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, dat mi je jezgrovit govor, imao je ovaj koga pitati. Pa mu kaže on, kul amantu billahi thumma istaqim. Reci, vjerujem u Allaha, potom ustraj u tome. Znači, sve što podrazumijeva taj tvoj govor, da vjeruješ u Allaha, ustraj u tome. E sad, ta ustrajnost ne znači da smo mi stalno na istoj liniji. Da smo mi stalno puni elana, puni snage, uvijek u ibadetu.
da nikada ne posustajemo, da nema tih oscilacija. Naprotiv, vidjet ćemo da je Allah subhanahu wa ta'ala našu prirodu takvom stvorio da u stvari nemoguće da budemo na istome. Nemoguće da budemo stalno jakog imana, da imaš stalno snage, da imaš volje za ibadetom. Nego je upravo suprotno. Stalno se dešava gore dolje, usponi i padovi. Ali šta je razlika vjernika? Razlika je što se vjernik stalno vraća. Znači imaš pad, ali imaš onda poslije i uspon. To je razlika vjernika. Kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala, odnosno kako kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallame, kullu ibni Adama khata'un. Svaki sin Adamov je griješnik. Znači osnova je da si griješnik, da imaš grijehe kod sebe, da ćeš ih činiti. Ali kaže khairu tawabine khairul khata'ina tawabun, ali su najbolji griješnici oni koji se mnogo kaju. Što znači neminovno ćeš griješiti, ne možeš nikako ciljati da budeš bezgriješan. Ali šta možeš i šta trebamo? Da idemo ka tome što bliže možemo. Pa bit će fula, bit će iskakanja na stranu, ali je stvar da se vjernik vraća. To je odlika vjernika, da se on vraća i da se drži na tom putu ustrajno koliko god može. I nije to samo kod nas takva situacija, da imaš uspona i padova, nego je to bilo tako kod ashaba, Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Jedne prilike, Ebu Bekr susreće ashaba Hanzalu el-Usaidija. I kaže Ebu Bekr njemu, šta ima, kako si? Kaže on, Hanzala je postao munafik. Šta bolan, munafik? Kaže, jes Boga mi kaže, ja dođem kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, budemo kod njega na dersovima, u džami, u društvu, pa nas, kaže on, podsjeti na džehennem, podsjeti nas na džennet, tako kao da mi to gledamo svojim očima. Znači, raste ti iman, ti si sav u tom fazonu, u tom si svijetu i ti pune lana. Ali, kaže, kada se vratimo kućama svojim, zaokupiraju nas, kaže, porodice i imeci. I, kaže, zaboravimo mnogo toga. Znači, opadne ti više ta svijest koju si imao. Nije to više na istom tom nivou. Ranije tebi srce treperi, ti kao da gledaš kao džehennem i džennet, toliko ubjeđen u to, toliko elana imaš da radiš za džennet, a da radiš da ne uđeš u džehennem. Međutim, kasnije to ti zaboraviš. Uzeo te posao, uzela te porodica i nema te nigdje. Znači, to je kod ashaba bilo. I sad šta kaže Ebu Bekr? Kaže, vidi sad, kaže, i ja, Boga mi isto tako. Ista je stvar kod mene. Šta ćemo sad raditi? Kaže, hajmo mi kod poslanika sallallahu alaihi wasallam da vidimo šta je problem, šta da radimo sad. E to je ovdje ključna razlika između mnogih od njih i mnogih od nas danas. Nije razlika što su oni bili meleki, a mi nekakvi šeitani. Nisu oni bili daleko od grijeha, da nisu želili dunjaluk, da nisu nikakvih iskušenja imali po tom pitanju, a da mi s druge strane, da smo mi slabašni, da nismo onaj, da nam fali, da imamo manjkavosti i prisa i tako. Nije, uopšte isti smo ljudi kao ljudi. Ali šta je bila velika razlika koja učinila da oni budu status koji je nedostižan? Šta god da uradiš, ne možeš dostići njihov status. Jer su oni upravo ove stvari. On vidi kod sebe mahanu i vidi kod svog brata mahanu. I nije mu teško priznati tu svoju mahanu i manjkavost i tražiti lijeka. I nije mu teško, ako mu brat njegov ukaže na tu njegovu manjkavost, da traži lijek. To je bila razlika. Međutim, šta se danas često radi? Kada vidiš da ideš s tramputicom, šta tražiš sebi prvo? Je li lijek ili opravdanje? Opravdanje se traži, većinom. Tražiš izgovor. Traže se razni načini kako da to svoje stanje upakuješ, da je to u stvari tako kako treba. E to je bila razlika. I dolaze oni kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kažu mu tako i tako, kaže, postali smo, odnosno Hanzala kaže, postao munafik, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto tako, wama zak, a šta je, otkud to, kaže, tako i tako, dođemo kod tebe, mi kao da vidimo džennet i džehennem, vratimo se kućama, zaokupira nas to sve, nema nas nigdje. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem onda njemu, kaže, kada biste vi bili kod vaših kuća, takvi kakvi ste kod mene, takvog imana, elana,
želje i tako dalje, sa vama bi se, kaže, meleki rukovali po putevima vašim i u posteljama vašim. Znači, meleki, ko bi se rukovao? Meleki. I to gdje? U posteljama vašim. Znači, gdje ti niko više ne prilazi, u postelji bi se meleci s tobom rukovali da si takav, jer bi ti bio kao i oni. Znači, meleki su predodređeni da vas da budu isti, ali ljudi nisu. I zato ljudi, po razilaženju učenjaka, u konačnici su bolja stvorenja. Zato što imaju upravo ove sve mahane, ali se moraju boriti sa njima. I opet na kraju zasluže džennet. Allahovom milošću. I onda mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i to tri puta ponavlja stvar. A inače poslanik kada tri puta ponovi stvar, to ukazuje na to da je to bitno i da to treba zapamtiti. Kaže, walakin ja Hanzale, ali Hanzala, kaže, sa'atan wa sa'a. Čas ovako, čas onako. Šta to znači? Čas si ovakav, čas si onakav. Malo si dobar, jak, malo oslabiš. I onda se vratiš. I sve tako. I sve tako. To je, dakle, bio sunnet poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I Islam je vjera koja je realna. Islam nije nikakva vjera nekakve utopije, nekakvih ona ideala da ti sad, da svi težimo da bude perfekcija, nije nikako. Islam zna zašto, zato što dolazi od Allaha subhanahu wa ta'ala koji zna svoje robove. On ih je stvorio, zna njihove slabosti. I onda je prema nama, shodno tome, propisao razne ibadete. I vidjet ćemo kako, subhanallah, kako je Allah ibadete koje svakodnevno imamo, a koji su srž našeg života, kako ih je Allah rasporedio. Jesmo li mi 24 sata u nekom ibadetu? Nismo. Nego koliko, kad sabereš sve što klanjaš dnevno, ako još klanjaš u džami, znači tebi za sabah dok odeš, dok se vrati, pola sata ti treba. Za podne treba slično tome. I kindi malo manje. Akšamu još manje, jacija možda i više od pola sata. To sve kad sabereš nema, ne prelazi 3 sata. Znači da u džami klanjaš i to sve. Znači i sunnete sve pritvrđene koji imaju i da zikriš i da sve ostvariš što se može u džami. A mnogi od nas nismo to u stanju. Imaš razne obaveze, poslove, pa ti namaz bude u stvari sveden na 5 minuta. Farzi. I to je to. Znači kad saberemo realno, Allah zna da možda ne provedemo više u namazima od sat i po dnevno. A to je ključna stvar. Kako se prenosi u predajama, neke se pripisivaju poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, neke ashabima poput Osmana, wa'lamu anna khayra a'malikum as-salah. Znajte da je najbolje vaše djelo namaz. To je najbolje djelo. Djelo zbog kojeg će ti ovisiti ispravnost drugih djela na sudnjem danu. To znate. Da će se gledati u namaz, pa ako ono bude valjalo, valjat će sve ostalo. Ako namaz ne bude valjao, neće valjati ni ostalo. E, pored takve bitnosti, Allah ti ga propiše sahat i po danu. I to kako? Imaš sabah, ujutro ustaneš, svane, znači zora, dan počinje. Dan za vjernika počinje. Počinješ taj dan sabah namazom. Poslije toga nemaš nikakvog namaza osim duha namaza, znači mi brojimo sada ono što Allah propisao kao strogu obavezu. Imaš podni. Vratiš se nakon što si cijeli dan proveo privređujući, vraćaš se opet u saf pred Allaha subhanahu wa ta'ala na namaz. Da te vrati. Sad si ti otišao u dunjaluk, te streso, vraćaš se kod Allaha subhanahu wa ta'ala ispred njega, dakle, na namaz. Poslije toga opet prođe malo vremena, pa i kindija. Pa onda akšam, i poslije akšama najkraći period do narednog namaza između akšama i jacije, dođe jacija, da što prije nju možeš završiti ona, i da onda ideš spavati. To je bila neka osnova tada. Pogotovo tada prije, znači. Da se od sabaha kretalo, van kuće, radiš, prije podne dođeš kaj lulu, obaviš poslije podne, eventualno, i onda poslije jacije ide se na počinak. I tako Allah subhanahu wa ta'ala je opisao u Kur'anu na više mjesta kako je on nama uspostavio zakone na zemlji, kako treba da se živi. Pa kaže, wa min rahmetihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi. Od njegove blagodati ili milosti prema vama je što vam je dao noć i dan. Li teskunu fihi, da se u njoj u noći odmarate. Vali tebtagu min fadlihi, i da se u njemu u danu, znači, privređujete. Vala'allakum teškurun, i da budete na svemu tome zahvalni.
Dakle, tako je to predviđeno. Znači, vidimo da stalno je namaz tu, ali sve pomalo. Na sedmičnom nivou imaš 6 dana od subote do četvrtka, nemaš nikakvih obaveza, znači, imaš samo dnevne namaze. E onda dolazi petak gdje ima poseban namaz. Posebna obaveza važi za njega gdje moraš čuti o svojoj vjeri. Na tom stepenu da ti nije dozvoljeno pričati dok hatib drži hutbu. Nije ti dozvoljeno, kako se spominje u hadisu, men mesel asa faqad laga, ko dotakne svoj štap, mlatara ono ko štapa tamo tokom džumije, on je, kaže, učinio taj lagu, što se smatra, znači, kao i pričanje, znači, u hutbi, da si jednostavno prekinuo tu svetost hutbi. Ali taj namaz je jednom sedmično. U godini imamo samo jednom Ramazan, nije nam stalno Ramazan, nismo stalno u postu. Nego samo jednom godišnje dođe ti kao godišnji reset da ti se vratiš sebi. I onda pogotovo u zadnjoj trećini Ramazana imaš etikaf koji je propisan da se potpuno koliko god može odvojiš od dunjaluka i svih dunjalučkih stvari da se vratiš sebi. Ali vidimo da je to samo znači 10 dana u godini. I to sunnet lijepo ga je primijeniti, nije obaveza. A na životnom nivou imaš jednom je obaveza otići na hađ, da se vratiš Allahu subhanahu wa ta'ala, da budeš gost baš u njegovoj kući, u haremu. I da vidiš gdje je to sve potekla, ta vjera koju ti slijediš. Ali to je jednom u životu samo. Znači vidimo da Allah subhanahu wa ta'ala svoje milosti rasporedio te ibadete sve na kašiku. Znači pomalo, a one su nam cilj. One su svrha postojane. Na osnovu tih ibadeta ćemo sutra na sudnjem danu biti nagrađivani ili kažnjavani. E sad, šta je pitanje kod nas? Danas je vrijeme kao nikada ranije brzog života. Vrijeme brzog života kad ti više ne možeš sebe da nađeš u svakodnevici. Ne možeš da stigneš ništa. Svi se žale da nema bereketa u vremenu. E sad, šta da vjernik uradi u ovom današnjem vremenu? Kako da robuje Allahu subhanahu wa ta'ala ispravno, potpuno? Da izvrši ono što je do njega, kako bi mogao da se nada nagradama kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ima tu par stvari na koje posebno treba čovjek da obrati pažnju mimo ostalih. Jer znamo da jednostavno nije realno govoriti da mi sad sve obuhvatimo i da budemo kao što se prenosi od prvih generacija ashaba, tabiina, kada i životne okolnosti prilike nisu bile iste. Prva stvar jeste da se posvetiš farzovima. Ono što radiš od farzova, da posebno tome posvetiš pažnju. A pogotovo znači kada je u pitanju farz namaza, znači 5 vakata namaza. Jer ostali farzovi, ostali šartovi islamski su rijetki. Ramazan, zekat, jednom godišnje, hadž, jednom u životu. Ali namaz 5 puta dnevno. E prema tom namazu treba čovjek da resetuje, da osvježi svoj odnos. I vidit ćemo koliko Allah subhanahu wa ta'ala dao vrijednost tom namazu kroz sunnet poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Sve je podređeno, vidjet ćemo namazu. I skrušenosti u namaza, da taj svoj ibadet obaviš kako treba. Jer zato je kazao poslanik sallallahu alaihi wa sallam u kutsi hadisu, kako prenosi od svoga gospodara, kaže men ada li valijan faqad azantuhu bil harb. Ko mi bude neprijatelj prema mom štićeniku, ja mu objavljujem rat. I onda kaže: "Wama taqarrabe ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu 'alayhi." Ničim mi se moj rob nije približavao da mi je draže od onoga što sam mu kao farz propisao. Znači, koliko god klanjao nekih nafila, sadaku, post dobrovoljni, sve je to fino, ali usporedbi sa namazom kojeg možda često rutinski obavljamo, to je ništa. Namaz je glavna stvar. Najbolje čime se možeš svome gospodaru približiti. I zato, na primjer, ko jede luk, bijeli ili crveni, ne može da ide u džamiju. Da ne bi ometao druge u tom ruknu islama kojeg trenutno obavljaju. Ako se postavi hrana u tvojoj kući, kaže poslanik s.a.v. la salata bi hadrati ta'am. Nema namaza u prisustvu hrane. Wala wa huwa yudafihul akhbathan. Niti kada ga tjeraju, znači, 2 fiziološke potrebe, velika i mala. Zašto? Jer tada ti više pamet nije tu na mjestu.
a treba da ti bude srce skrušeno u namazu, nego završi jelo, završi potrebe, e onda staneš namaz da on bude kako treba. Čak se prenosi od Ibn Omara, kaže, tako je bio blizu džamije, čuo bi učenje imama, ali kaže, večera mu se postavila i on kaže, ne izlazi u džamiju, nego jede tu. Zamislite sad, bez mikrofona on čuje učenje imama, to znači da mu je tu, u komšiluku, džamija. Ali on ne izlazi, nego jede prvo, pa kaže, ako stigne, stigne. I to, kad kasniš na namaz, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, alejkum bis-sakinati wal-waqar, kada idete na namaz, morate, kaže, biti smireni i staloženi. Pa kaže, fema edraktum fasallu, ono što stignete, klanjajte. Vama fatakum fatimu, a ono što vas je mašilo, to upotpunite. Tako da ti je bolje i bliže sunnetu propustiti, ali doći na vrijeme na namaz kako, treba, iskrušenog srca, smirenog tijela, nego da stigneš sav namaz, ti sretan, super, ja stigo na rekat. Bolje je primijeniti sunnet, pa makar fulio cijeli, znači svih 4 rekata. Druga stvar, poslije farzova na koje trebamo vratiti pažnju, jeste na file. U kom smislu na file? Znači, rekli smo ranije da nismo mi na stepenu ashaba i tabeina u provođenju saatima i ibadetu. Međutim, možeš izabrati na file koje su ti lahke, pogotovo, kako kažu učenjaci, kada ti Allah otvori vrata nekog ibadeta, onda ustraj u njemu. Nađeš sebi na file koje su ti, gdje si jak, koje voliš da činiš i ustraješ u njima. Nekom je lahak post, voli da posti. Neko nikako ne voli da posti. Boli ga glava, gladan, ne može nikako da izdrži. Neko voli davat sadaku, neko ne voli nikako da udjeljuje. Šta će sad on? Hoće se on boriti sa sobom i tugovati, a vam prolaze vozovi, možda on voli da klanja, da uči Kur'an, on to ništa ne radi, vam se on bori sa sadakom. Ne, idi vamo, gdje možeš. I ta vrata sebi drži otvorena. Zašto? Zato što kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, prvo zašto će pitan, kaže, biti čovjek na sudnjem danu, ovo kako prenosi, bilježi se kod Abu Davuda, Nesai, Tirmizi, hadis je vjerodostojan. Kaže, bit će namaz. E sad, kaže, ako ono bude dobro, namaz, ako bude dobar, bit će dobra i ostala djela. Ako ne bude valjao, neće valjati ni ostala djela. Međutim, kaže, ako bude imao nedostatak u svome namazu, brzo klanjao, nije bio skrušen, nije razmišljao o namazu, neke stvari, nije, vađbe neke si propuštao, sunnete i tako dalje. Uglavnom, manjkav ti bio namaz. Kaže, reći će se, odnosno Allah će reći, kaže, idite, vidite, ima li nešto od nafila, od dobrovoljnih namaza, kaže, da mu popunimo ove, kaže, nedostatke koje ima u svojim farzovima. Pa će se pogledati da li imaš dobrovoljnih namaza, prvo oni propisani, znači, pritvrđeni sunneti, pa onda sve ostalo od namaza što je lijepo klanjati, pa ako budeš to imao, to će ti popuniti, znači, tvoje farzove. A neminovno da ćemo imati nedostataka. Zato insan ne smije da, koliko god vrijeme išlo brzo, ne smiješ da se odvojiš od sunneta kod namaza. U potpunosti. Da si ti spao samo na farze. A nažalost, danas je vrijeme toga, farza. I tko farz klanja, to je dobro. Ako ne možeš sve, možeš nešto. Znači, gledaj, jer neminovno da će ti tvoj farz imat nekih manjkavosti. E, gledaj da imaš vamo rezervu koja će ti to popuniti, jer od tvog farza zavise sva ostala djela. Kao što smo to čuli. Treća stvar, da iskoristimo, vezano za ove nafile, da iskoristimo prilike koje Allah subhanahu wa ta'ala nudi periodično ili djela koja su posebno vrijedna, a mala su. Znači, ako ne možeš ti udijeliti sada hiljade i hiljade, ne možeš ići stalno na umru, ne možeš neka velika sad djela uraditi, možeš mala djela koja su lahka i možeš birati vremena kada Allah subhanahu wa ta'ala daje veću nagradu za male stvari. Znači, kada Allah daje veću nagradu za male stvari, na primjer, kada je lahko obavljati neki ibadet, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koji je daif do duše, ali se prenosi od ostalih ashaba i kažu učenjaci značenjem ispravno. Ešita u rabi'u al-mu'min. Zima je proljeće za vjernika. Kako? U predaj kod Bejhekija stoji dodatak ovome i kaže tale lejluhu fakame. Kaže, njegova noć je duga,
koje provede na kijamu, u namazu, klanja noćni namaz u toj noći. Jer ako ikad lahko bilo klanjati u noći, to je sada. Prije sabah u ljeti bude u 3:30, a ti kad legneš, ne znam nija kad, jedva da išta zaspiš. A sada sabah tamo nekad, kada počinje zora, izlazak sunca poslije 7, znači ti možeš komotno klanjati noćni namaz, bar malo. Drugi dio hadisa kaže, a kratak mu je dan, kratak je zimi dan, pa kaže, provede ga u postu. I nikada nije bilo lakše nego zimi sada iskoristiti tu priliku. Da ubaciš sebi sedmično par noći kad ćeš klanjati bar nešto od noćnog namaza i da ubaciš koji dan da postiš. Naprimjer, 3 dana u mjesecu. Ili bijeli dani, ili kaže se, znači kažu ulema da jedna, bilo koja 3 dana, znači u mjesecu. To je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poručio Ebu Hureyri i to je preporučio Abdullahu ibn Amru, koji je bio poznat po mnoštvu klanjanja noću i posti, postu danju. Pa mu je došao nakon što je supruga njegova se žalila na njega, on ništa ne zna za život. Znači on samo kaže klanja tokom noći, a danju posti. I ne možeš mu prići, ne možeš ništa sa njim raditi. Kaže, došlo je do mene da ti tako i tako radiš, je li to tačno? Kaže, jeste. Kaže, fela tef'al, nemoj to činiti. To je ono što se vraćamo na početak, da nije sunnet Allahov na zemlji, zakon Allahov na zemlji, da ti budeš stalno u nekakvom ibadetu. Jer ćeš izgoriti kad tad. Izgorit ćeš kad tad. Nego je sunnet da sa'atan wa sa'a. Čas ovako, čas onako. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, fela tef'al, nemoj to činiti, nego šta kaže? Prvo mu savjetuje posti nekoliko dana, kaže u mjesecu. Posti 3 dana u mjesecu. I kasnije mu je savjetovao posti petak, četvrtak. Posti ponedjeljak, četvrtak. Posti, kaže, na kraju svaki treći dan. Pa posti svaki drugi dan, to je Davudov post. Kaže, mogu ja i više? Kaže, nema bolje. Kaže, nema bolje. La eftale minhu. Nema bolje od tog posta i na tome je ostao. Šta je poenta ovdje? 3 dana u mjesecu. To je onaj najlakši neki dio koji stvarno možemo svi raditi, pogotovo zimi. A šta je nagrada za njega? Kaže, evo poslanikova sam selem logika. Kaže on, posti 3 dana u mjesecu, wal asharat wal hasanatu bi ashri amsalha. A dobro djelo se vrednuje deseterostruko. Fadalike mislo sujami dehri kulli. Kaže, to ti je kao post cijele godine. Ko da stalno postiš? Zašto? Zato što 3 dana u mjesecu puta 10 dana brojiti se kao deseterostruko 30 dana u mjesecu. I tako svaki mjesec ispostiš kao da si cijelu godinu postio. Znači to su te lahke stvari koje Allah dao. Ili na primjer iskoristiš zadnji čas u petku, znači od ikindi do akšama, da doviš što više. Jer mi smo u takvoj utrci sa dunjalukom da mi više nemamo mi na osnovu čega da odgađamo. Mi moramo grabiti prilike da ufatimo što više dobrih dijela sa što manje truda. Jer takvo je vrijeme došlo. Znači da ti mora, i tako potvrđuje hadisi, znači još tada ashabima koji su izgovarani, da grabe što više mogu sa malo truda. Znači to je to. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, na primjer, subhanallahi wa bihamdihi, kaže, ko to kaže 100 puta, na primjer ujutru i navečer, kaže, bit ćemo izbrisani grijesi kao, pa makar i bilo koliko morske pjeni. To su prilike, nemoj da to izostavljaš. Kada imaš priliku da ti se dnevno praštaju tvoji grijesi. I zadnja stvar s kojom ćemo završiti, kako da se u današnjem vremenu, znači pored čuvanja farzova, popravljanja onoga što je manjkavo kod naših farzova, nadopunjavanja farzova na filama, pored toga stvar s kojom možemo da istinski ispunimo svoje robovanje Allahu subhanahu wa ta'ala jeste da sav svoj život, sve svoje adete, poslove, postupke, izlaske, hodanja, šta god da radiš, a halal je, da to spojiš sa nekim nijetom koje je dobro, da to pretvoriš u ibadet. I zato kažu učenjaci, i nijet, ispravna namjera, je ta koja je u stanju tuhawilul ada ila ibade, koja može da preobrazi adet, znači običaj, stvar koju onako činiš rutinski, u ibadet. Nijet je taj.
I učenjaci su govorili o tome da musliman treba da se trudi da što više spaja razne, znači razne nijete u jednom dijelu. Jer to ti je ganima, to ti je plijen. Uradiš jednu stvar, zato kažu kod nas jednim metkom dva zeca. Znači ti uradiš jednom stvar, ali sa više nijeta ti dobio višestruku nagradu. Pa na primjer, ustaješ ujutro na posao. Nemoj nijetit samo idem nakon na posao. Pa što ideš? Pa zato, eto, treba zaraditi pare. Ne ide zbog toga. Idem da zarađujem halal. Idem da time izbjegavam haram. Znači, činim, radim halal posao da ne moram raditi haram posao. Zarađujem svojoj porodici. A najpreće kome možeš udjeliti iz svoga imetka je tvoja porodica. Jer oni su ti obaveza. A čuli smo malo prije. Farzovi, ono što je Allah propisao kao strogu obavezu, to ti je najbolje čime mu se možeš približiti. Znači, nemojmo to smanjivati vrijednost tome. Kada svom djetetu kupiš nešto što si mu obavezan kupiti ili ženi, to ti je bolje nego kad poslije džume udjeliš 10-20 maraka onom što prosi. Zašto? Zato što je ovo ono što je Allah učinio obavezom. A obavezom čini on samo ono što je najbitnije. Onda, kada ideš na druženja, ne idem samo onako da što se družiš, pa eto onako da lijepo. Nemoj samo to. Nego idem da se družim sa hajli braćom. Idem sa hajli društvom, znači izbjegavam loše društvo. Ako nećeš biti u njemu, bit ćeš sigurno nekom drugom. Idem da progovorim koju lijepu riječ. Idem da poselamim brata. Imaš nagradu za to. Za assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh, 30 sevapa. Idem da se osmijehnem bratu muslimanu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemojte podcjenjivati dobro djelo, pa makar i da se osmijeniš svome bratu muslimanu. Ideš sa svim tim nijetima. I onda svaku stvar, pa čak i san, možeš pretvoriti u ibadet. Na način da kaže, idem leći da bi se odmorio, da bi mogao sutra nastaviti biti pokoran Allahom. Da ustanem možda na noćni, da ustanem na saba, rahat i tako dalje. Znači sve to pretvaraš u ibadet time. I tako bude sav tvoj život počinjen Allahu subhanahu wa ta'ala. Vidimo kako su to ashabi primjenivali. Abdullah ibn Omer bi izlazio, kaže, samo napolje na pijacu, kaže, ne zato što on ima neku potrebu sad da kupi, nego samo idem, kaže, vani da ljude selamim i da im se osmijenim. Znači ide na pijacu da vidi ljude u čarši i da im selam nazove i da im se osmijehne, to mu je sav cilj bio. Znači vidimo kako su oni to primjenivali. I kad tako uradiš, sa malo vremena što utrošiš na farzove, još malo eto dodaš na fila, a ovaj sav ostali život podrediš Allahom subhanahu wa ta'ala, učiniš ga da je sav zbog Allaha, onda ćeš biti, kako je naredio Allah subhanahu wa ta'ala poslaniku da kaže, قُلْ إِنَّ صَلَاتِ وَنُسُكِ وَمَحْيَاهِ وَمَمَاتِ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Reci, Muhammede, kaže, moj namaz i moje obredoslovlje i moj život i moja smrt, svi su za Allaha, sve to radi Allaha subhanahu wa ta'ala, gospodara svjetova. Na taj način ćeš sav svoj život podrediti Allahu subhanahu wa ta'ala. I ko živi na nečemu, bit će usmrćen na tome. Onda samo što nadati, ono što smo na početku spominjali, valja umrijeti na ovom na čemu smo, tada se možeš nadati da ćeš umrijeti na tome. وَمَنْ مَاتَ عَلَى شَيْءٍ بُعِثَ عَلَيْهِ. Ako preseli na nečemu, bit će na tome i proživljen. Pa molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti dok smo živi u njegovoj vjeri. Da nam da lijepu smrt, lijep završetak i da nas proživi u takvom stanju. Amin ya rabbal alamin. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.